Deo poljoprivrednika iz Srbije koji su protestovali prethodnih dana održao je sastanak sa ministrom poljoprivrede. Ističu da su naišli na razumevanje ministra Aleksandra Martinovića, ali da za sada nema konkretnih dogovora. Dok su trajali pregovori, deo poljoprivrednika širom zemlje u znak podrške izašao je traktorima na ulicu, ali bez blokade saobraćajnica. Poljoprivredna udruženja će narednih dana odlučiti da li prihvataju današnje predloge ministarstva, ali ne isključuje mogućnost nastavka protesta. U ovom momentu mi jesmo imali razgovor, mi smo razumeli koje su njihove mogućnosti u ovom momentu. Na naše zahteve ne mogu da govore, trenutno finansijskih sredstava nema toliko. Znači, rebalans je izvršen, znači, oni su, kaže, kako bi rekli, ispustili su karte, naša situacija je takva. Mi toliko možemo, vi da li ste prihvatili ili nećete. Više detalje iz Beograda donosi Petar Alimpijević. Iako su poljoprivrednici sastanak sa resornim ministrom Aleksandrom Martinovićem opisali kao konstruktivan, ističu da nisu preterano optimistični. Suštinski ističu da ni jedan od njihovih zahteva nije do kraja ispunjen. Naime, najvažniji zahtev koji su poljoprivrednici izneli danas jeste isplata 17.000 dinara subvencije za sertifikovano seme bez pravdanja računa. Poljoprivrednici kažu da im je iz Ministarstva poljoprivrede rečeno da bez pravdanja računa u narednih 15 dana može da im bude uplaćeno samo 6.000 dinara. Sa druge strane, još jedan važan zahtev oko kog se danas pregovaralo jeste da od 1. januara na svim benzinskim pumpama poljoprivrednici mogu da sipaju dizel bez plaćanja akcize. Kažu da im je od strane ministarstva rečeno da takvu odluku mora zapravo da donese ministarstvo finansija, tako da se ni oko toga nije danas sklopio dogovor. Kada reč o moratorijumu na uvoz pojedinih poljoprivrednih proizvoda, ali i otplati, odnosno odlaganju otplate poljoprivrednih kredita, ni oko tih tačaka suštinski nije napravljen dogovor. Sada sledi da subotički poljoprivrednici koji su pregovarali sa ministrom iznesu detalje današnjeg razgovora svojim kolegama, ali i drugim udruženjima poljoprivrednika i da se donese odluka da li prihvataju ove zahteve ili suštinski nastavljaju protest ili neku vrstu nezadovoljstva. Ja ću podsjetiti da se sve ovo dešava nakon protesta koji su upravo subotički poljoprivrednici organizovali u ponedeljak blokadom jedne saobraćajnice u blizini tog grada, a prethodno su i poljoprivrednici iz okoline Novog Sada organizovali protest. Sve se ovo dešavalo u atmosferi kada su upravo poljoprivrednici koji su organizovali protest bili i privođeni na informativni razgovor u prostorije Bezbednosno-informativne agencije.